Lijep pozdrav poštovani gledaoci, gledate Minut vijesti. U šumi u kiseljačkom mjestu Čubren pronađena su tijela dvojice muškaraca. Policija potvrdila da su pronađena tijela osoba inicijala M.M. 1958. godište iz mjesta Čubren i S.M. 1954. godište iz sarajevskog naselja Iliđa. Ustanovljeno je da se radi o nasilnoj smrti. U mjesnoj zajednici Vrbanja kod Bugojna obilježena je 20. godišnjica od zločina nad Bošnjacima. 28. jula 1993. godine pripadnici HVO-a ubili su 45 Bošnjaka, uglavnom civila. Na Stipića livadi u Jablanici obilježava se 20. godišnjica od stradanja hrvatskih civila i pripadnika HVO-a. Na širem području Doljana stradalo je 69 Hrvata, a na današnji dan na Stipića livadi ubijeno je 39 zarobljenika. U 16 sati u Mostaru počinju 447. tradicionalni skokovi sa Starog mosta, na kojima će učestvovati oko 80 skakača. I ove godine takmičenje će se odvijati u dvije discipline, skokovi na noge i skokovi na glavu, a održat će se i revijalni skokovi veterana. Danas i sutra u Bosni i Hercegovini se očekuju dnevne temperature između 33 i 41 stepena. Najtoplije bit će u Mostaru, Banju Luci i Tuzli. U Sarajevu se očekuje 38 stepeni. U noći s ponedjeljka na utorak očekuje se prelazak fronte preko Bosne i Hercegovine, što će uzrokovati povećanje oblačnosti kao i mjestimičnu kišu i pljuskove u Bosni. Gledali ste Minut vijesti.